Povećanje broja stranih turista koji dolaze na Zlatibor je prema podacima turističke organizacije Zlatibor porastao za 35%. Gosti ne dolaze više samo iz zemalja u okruženju, već i iz udaljenih destinacija kao što su Kina, Izrael, Rusija, Belgija, Nemačka, Holandija, Italija. Razloga za ovako interesovanje je mnogo. Rezultat rada kompletno lokalne samouprave u cilju afirmacije i izgradnje nekih novih sadržaja, nekih novih uređenja, valorizaciju nekih novih lokaliteta, ali završetkom i neki projekti, kapitalni projekti su u samom finišu, u završetku tih radova, tako da i to značajno utiče na strukturu gostiju. Svakako pozitivno na te strane turiste utiče i infrastruktura, pre svega otvaranje ovog autoputa koji je spojio Beograd sa Preljinom, sa Čačkom, tako da sve to utiče na povećanje i na strukturu turista koja će se u budućnosti sigurno menjati i sigurni smo da će Zlatibor kao turistička destinacija sve više se otvara ka inostranom tržištu. Trend rasta broja gostiju poklapa se sa trendom posete turističkom tržištu Srbije, o čemu govore i zvanični rezultati Republičkog zavoda za statistiku. Za takve rezultate zaslužne su, kaže Živanović, mnogobrojne promocije Zlatibora kao turističke destinacije u zemlji i inostranstvu. A sa kampanjom se već krenulo. U ponudi se nalazi i gondola koja bi do kraja godine trebalo da zvanično bude otvorena. Pored toga promovišemo neke nove objekte koji su otvoreni ovog leta na samom Zlatiboru. Novi kapaciteti, novi hoteli se otvaraju. Imamo otvoreni nov hotel sa 4 zvezdice, to je hotel Bukit koji se nalazi u centru samog Zlatibora. Očekuje se otvaranje novog Depadansa hotela Tornik koji će također biti završen i pušten zvanično u rad. To su sve onako dobre stvari koje ćemo promovisati tokom ove kampanje. Najave zimske turističke sezone, svakako će u fokusu biti skijanje, adrenalinski sportovi, ski centar Tornik. Imamo najave i obećanja sa ski centra da će i ta plava staza koja je duga nekih 2 km biti puštena, biti otvorena za ovu zimsku sezonu. Ako ne za ovu, bit će u sljedeću. Bitno da su radovi krenuli, da su radovi u toku i na proširenju kapaciteta ski centra, što je svakako značajno. Pored sajmova u Kragujevcu i Novom Sadu očekuje ih sajam turizma u Varšavi, Beču, Jahorini, Skoplju, Temišvaru, kao i dve studijske ture u kojima će se Zlatibor na najlepši način predstaviti novinarima iz Srbije. Slede i promocije na društvenim mrežama, billboard kampanje, a pred kraj godine i najava novogodišnjih koncerata i drugih sadržaja tokom zimskih praznika.